do kraja godine završavamo projekat vaspitnih naloga koji je u saradnji sa Grigom i koji radimo u saradnji sa Grigom. To je projekat na koji, u koji je ušao grad Pirot, a u zaštiti, odnosno poboljšanju položaja maloletnih prestupnika što se tiče procesuiranja, odnosno te pravne zaštite maloletnika koje su u sukobu sa zakonom. Takođe smo u, da tako kažem, fazi izrade, odnosno praćenja projekata otvorenih konkursa u stvari i u fazi izrade projekata koji će možda doprineti poboljšanju položaja najugroženijih grupa u gradu, ali s obzirom da je još uvek su otvoreni konkursi, mi se pripremamo za septembar, kada, kažem, treba i potrebno konkurisati na određene konkurse, tako da pripremamo dva projekta, ali o tom potom, ukoliko, znači, budemo konkurisali, imamo najavu da smo preliminarno dobili, znači, pozitivan odgovor, onda ćemo u nekom narednom periodu govoriti o tome. Tačno je da su projekti nešto što i mi kao Centar socijalni rad moramo da se u naš radu oslonimo na njih iz razloga što funkcionišemo sa smanjenim brojem radne snage, odnosno zaposlenih u Centru socijalni rad. Kažem, se stalno povećavaju kategorije, odnosno usložnjava se proces rada. To je neminovno da određene usluge se pružaju putem projekata.